Poštovani gledaoci, želimo vam dobroveče. Odlukom građana opštine Kalinovik načelničku funkciju u trećem mandatu nakon proteklih lokalnih izbora obavlja Mileva Komlenović. U večerašnjem izdanju emisije Pravi ugao sa gospođom Komlenović razgovaramo o situaciji, aktuelnostima, problemima, projektima, planovima u opštini Kalinovik. Gospođo Komlenović, dobroveče i dobro nam došli. Dobroveče, pozdrav vama i gledaocima vaše televizije. Hvala na pozivu. Po treći put ste osvojili povjerenje građana vaše opštine. Kako ocjenjujete situaciju u opštini Kalinovik i jeste li zadovoljni onim što je urađeno u proteklom periodu? Pa naravno da je urađeno dosta i imam tu određenu dozu zadovoljstva, ali to svakako nisu završena, ispunjena moja očekivanja. Ja želim napredak Kalinovika da bude i značajniji, da taj korak naprijed bude brži, ali mi smo često limitirani nekim objektivnim okolnostima i ono što nas čini mi se najviše urušava, to je smanjen broj stanovnika, ali svakako da je urađeno puno, ali imamo i ambicija velikih za narednih perioda. Naravno, o svim tim projektima ćemo razgovarati u toku emisije. Moram da vas pitam, na proteklim izborima u Srpskoj žene su osvojile 6 načelničkih mandata, što čini tek 5% ukupne političke scene u Bosni i Hercegovini. Dakle, nije čest slučaj da je žena načelnica neke opštine. Kako je da vodi opštinu? Kako je biti načelnica opštine? Ili teško? U principu, da li ja ne bih taj posao razvrstala, je li teško biti načelnik ili načelnica, ja nemam nekih teškoća samim tim što sam žena na poziciji načelnika opštine, s tim što su moje obaveze prema porodici naravno veće, uglavnom to kako je kod nas poredana porodica. Naravno da onda moram utrošiti svo svoje vrijeme i više od toga, a ja bih prije rekla da je posao i funkcija načelnika i inače generalno, da kažem, izvršne vlast je nekako zahtjevnija od zakonodavne. To je prosto posao koji zahtjeva jednog kompletnog čovjeka 24 sata da ste posvećeni poslu i onda naravno tu bude problem kod žena kako da poredaju te svoje lične porodične obaveze i tu znači nemaju šta da traže oni koji ne mogu da idu 200 na sat. Vi to svakako uspijevate. Trudim se. Šta će to biti prioriteti u narednom periodu, evo u vašem već trećem mandatu? Pa u narednom periodu i projekat jedan veliki u koji smo ušli je osnivanje ustanove za smještaj ili gerontološkog centra. Još se nismo izdefinisali u tom pravcu skupština, ali krenuli smo u adaptaciju i rekonstrukciju postojećih poslovnih prostorija i imamo namjeru da, s obzirom da je to u prostoru Doma zdravlja višak poslovnog prostora, već smo završili projekat porodične medicine i oni su onako kompletirani sa adaptiranim prostorom, opremom i ono što je sasvim dovoljno za dva tima porodične medicine. I sad višak prostora smo riješili iskoristiti kako bi uposlili određeni broj ljudi, kako bi dugoročno pokušali da preuzmemo taj višak zaposlenih doma zdravlja i da polako se uhvatimo u koštac sa prevazilaženjem problema ekonomskih ustanove doma zdravlja čiji je osnivač opština, tako da će jedna usluga da pruža uslugu drugoj, konkretno dom zdravlja, ustanovi za smještaj, neke troškove mogu da dijele od samih troškova grijanja i tako dalje. Tako da ćemo jedan dio radnika da preuzmu polako, da uđemo u rješavanje problema nagomilanih zdravstvene ustanove doma zdravlja, gdje je opština kao osnivač svakako ima i svoj dio odgovornosti pored vlade. Gospođo Komlenović, koja je vrijednost ovog projekta i zašto ste se baš odlučili, dakle šta je to bilo što vas je potaklo da stavite u nekakav prioritet u narednom periodu ovaj projekat ovog centra? Mi smo imali takvih razmišljanja i u prethodnom periodu, ali ono što je ubrzalo nas u tom pravcu je rješavanje nagomilanih problema zdravstvene ustanove Dom zdravlja Kalinovik, kako bi im preuzeli određeni višak zaposlenih radnika, a usput i omogućili dodatni vid zarade, jer bez obzira koliko su naša izdvajanja ove godine su bila i do 2,5% našeg budžeta, to nije dovoljno da bi izdefinisali u cijelosti svoj status, jer imamo dugoročni problem, mali broj registrovanih korisnika tima porodične medicine, mali broj pacijenata
i jednostavno ograničena sredstva. Budžet Doma zdravlja je fokusiran na 9 zaposlenih, a oni imaju 17 zaposlenih. I znači, da kažem, svaku budžetsku godinu počinju faktički sa minusom na troškove i s tim sad koliko se od ugovora dobije tu, da li ima ili nema i dodatna sredstva, ali znači ne možemo sanirati nagomilane obaveze i prosto ajde da probamo da ublažimo to smanjenje obaveza i da pokušamo obezbijediti mimo onih izvornih prihoda iz budžeta dodatni vid finansiranja, a svakako i mogućnost zapošljavanja mimo toga. Imamo mi ambiciju i da proširujemo te kapacitete, to je u nekom primarnom obliku, da možemo da vratimo svoje korisnike, štićenike Centra za socijalni rad opštine Kalinovik i naravno da slobodne kapacitete popunimo. Istovremeno kroz taj projekat imat ćemo i zapošljavanje i ta sredstva koja za naš skromni budžet nisu mala. Evo, prošle godine su bila 100.000 maraka koja smo izdvajali, znači mimo onog što možda neki imaju neki vid invalidnine, penzije ili nečega, ostalo je išlo direktno iz budžeta i ta ćemo sredstva jednostavno ostaviti u opštini Kalinovik. Zapošljavanje je svakako prioritet svake opštine, sa obzirom na to da je situacija prosto takva kakva jeste i problem zapošljavanja je zastupljen svuda, u svim opštinama. Dakle, kroz taj projekat će se raditi i na tom problemu. Ima li još nekih projekata koji su usmjereni ka stvaranju boljeg ambijenta za zapošljavanje ljudi u opštini Kalinovik? Pa mi svim svojim internim odlukama skupštinskim koji možemo uticati na taj povoljan poslovni ambijent utičemo. Znači, od najniže stope poreza na nepokretnost koja je 0,05% i svake godine bila. Od posticaja za zapošljavanje, evo, direktno u realnom sektoru. Od posticaja za poljoprivredu. Od izdvajanja svake godine koje planiramo budžetom za zapošljavanje pripravnika. To je program koji mi pratimo i da vam kažem da imamo znači tu jedan kontinuitet iz godine u godinu, da su bezmalo cjelokupan broj lica sa visokom stručnom spremom na Zavodu za zapošljavanje dobili šansu za svoj prvi ugovor o radu ili bar manji samo broj lica prošao kroz program volonter pripravnik i za sve obezbjeđena sredstva izdvojena iz budžeta za polaganje stručnog ispita. Naravno, ne možemo mi negdje, ne znam koliko je uopšte strategija obrazovanja usklađena i sa tržištem i sa potrebama i mnogo većih lokalnih zajednica, čak i gradova. Ne, mi smo mala opština i prosto naš kapacitet i privrede i sama ta struktura zaposlenih nije nešto da mi možemo odgovoriti na tu strukturu zaposlenih, strukturu nezaposlenih lica sa visokom stručnom spremom, nešto mi što možemo zadržati, zadržimo. Ostalo ono što možemo uraditi je da im omogućimo taj prvi ugovor o radu, da mogu položiti stručni ispit i osposobiti se da su kompetentni da se pojave na konkursima za traženje zaposlenja van opštine Kalinovik. Govorili ste o ulaganju u projekat podrške marginalizovanim grupama žena. Hoćete nam malo pojasniti o čemu je riječ? Pa, prepoznali smo problem zapošljavanja žena, jer najčešće to su radna mjesta, bar što se tiče ovog realnog sektora, više naklonjena muškarci. Evo, bez obzira na moja prethodna dva mandata, negdje mi se nije u cijelosti uslišila ta želja da mogu na poseban način da obratim pažnju na zapošljavanje žena. I upravo mi je ovaj projekat bila jedna izuzetna šansa da dam značaj i mjesto ženi, jer mi se čine žene i manje zahtjevne od muškaraca, realno, sad kod traženja posla. I vrlo su skromni u tim svojim zahtjevima, ali najčešće su ta radna mjesta u realnom sektoru pogotovo limitirana i više su usmjerena ka muškarcima. Tako da je ovaj projekat bio onako negdje ispunjenje mojih dugogodišnjih želja i svakako da sam odmah aplicirala i to čak sa 100.000 iz budžeta. Morala sam da redukujem sredstva za početak jer je projekat koncipiran bio da se učestvuje u istom iznosu, tako da je ukupan budžet projekta, mogla sam da idem do 50.000, pa sam redukovala svoju prijavu na javni poziv, tako projekat je odobren, eto, jedna smo 9 opština u BiH gdje je taj projekat odobren i onako sa sveg srca
namijenila tih, već planirala budžetom 50.000 za zaposlene žene. Sa njihovih 50.000, ti, da kažem, 100.000 grant sredstava za početni biznis za nezaposlene žene iz marginaliziranih grupa žena, ali mi, eto, hvala Bogu, nemamo tih puno, to će se proširiti uopšteno na projekat za prvi posao za nezaposlene žene. Da li je opština Kalinovik danas finansijski stabilna? Kakva je situacija sa budžetom? Koliki je budžet planiran za 2017. godinu? Opština Kalinovik je i danas i evo svih ovih godina potpuno finansijski stabilna i mene često kad pitaju kako sa budžetom i ja kad kažem da redovno servisiram obaveze, da nemamo nikakvih neizvjesnosti budžetskih od tipa sudskih sporova. I nemate nikakvih dugovanja? Nikakvih dugovanja, ni prema socijalnim kategorijama. Da svi budžetski korisnici sve ove godine, znači 100% namiren iz budžeta, može biti 105%, ali manje ne. Znači da je jedan kontinuitet, redovnost u izmirivanju obaveza, u jednostavno realno svake godine planiramo budžet, tako realno planiran budžet se uvijek ostvari. Ovo je neki period novembar-decembar kad negdje ocijenimo koliko je povećan priliv prihoda budžetu, uradimo rebalans, rebalansiramo budžet i uvijek u sljedeću budžetsku godinu uđemo sa suficitom realno iskazanim koji nikad nije ispod 100.000 maraka. To nam je zlatna rezerva za elementarne nepogode. Moramo cijeniti da mi živimo u Kalinoviku i da ne znamo kakva nas zima očekuje. Kad imamo dobru zimu kao što je to bilo prošle godine, to ide u investicije, a inače to je zlatna rezerva za elementarnu nepogodu. A koliko ste sredstava planirali u budžetu za 2017? Prošlogodišnji budžet je bio usvojen 2 miliona i 115 hiljada. Sad ga rebalansiramo po našim, znači, izvornim prihodima na nekih 2 miliona i 310 hiljada. Tih 136 hiljada iz viška što smo unijeli iz prethodne godine. Znači, tako da je to nekih 2 miliona i 480 i nešto hiljadu nacrtu rebalans izgleda za ovu aktuelnu godinu budžetsku, a za sljedeću budžetsku godinu smo planirali sa nekim kreditnim zaduženjem 250.000, 2 miliona 488.000 maraka. To je nešto što je ponovo realna procjena, što će se ostvariti i s obzirom da smo ušli u ovaj veliki projekat o kome smo malo prije govorili, osnivanje ustanove za smještaj ili gerontološki centar koji već u građevinskom dijelu prelazi 300.000 maraka plus je opremanje, namještaj, oprema, vanjski prostor i tako dalje. I naravno naša dugoročna namjera na proširivanju kapaciteta jer postoji i još dvije etaže koje je moguće adaptirati, tako da smo imali potrebu i za tim nekim manjim kreditnim zaduženjem 250.000, opština nije prezadužena, redovno servisira sve svoje obaveze, tako da imamo redovno, znači i nemamo budžetskih neizvjesnosti. Na kraju krajeva budžet na broj stanovnika ne može se reći ni da je mali, ali je on mali s aspekta nekog lošeg, da kažem, perioda koji je bio više decenijski. Sama ratna kretanja, migracije stanovništva i ono što je, čini mi se, naš najveći problem je taj enormno smanjen broj stanovnika gdje nas ponovo pogađa i preko smanjenog koeficijenta raspodjele PDV-a, znači direktno priliv budžetu, ali na kraju krajeva i sve projekte. Bilo šta da probate i radite u Kalinoviku, možda ovo nije sad dobra reklama, mi imamo maksimalnu, znači, tu podršku i same skupštine i načelnika i negdje izdefinisan taj korektan odnos u saradnji i zakonodavne izvršne vlasti, ali je prosto sve to što je koncipirano da funkcioniše gore, morate cijeniti da je to na taj smanjeni broj stanovnika i da imate manji odabir i radne snage i na kraju krajeva mi smo i sam broj zaposlenih, znači, povećali. To je, znači, strategije razvoja koja je bila donešena evo prije, da kažem, prije ova dva mandata, 2007. i 2008. Znači, taj broj zaposlenih je povećan za 200. To nije malo. Čak i u toj strukturi zaposlenih tu nema prevelik broj ljudi, znači, te aktivne radne snage. To su najviše, jedni su ljudi kroz stečaj ostali bez posla pa očekuju možda penziju. To je najmanji kvalitetne radne snage broj na Zavodu za zapošljavanje, izuzev ovo sa visokom stručnom spremom, to je prosto hiperprodukcija. Da. Ali kad vam kažem, recimo, i u toj sferi da su bezmalo svi naši, evo i u ovom momentu, ne znam da li ima i sad dva ovih nekih novih pripravnika, lica sa visokom stručnom spremom na Zavodu za zapošljavanje. Mi svake godine pratimo taj program zajedno sa vladom, a i mimo toga izdajemo sredstva kao posticaj, evo, za taj prvi posao.
Tako da mi smo tu, da kažem, uradili mnogo i svaki naš student od druge godine faktički studija koji ima kontinuitet studija, bez obzira na imovinski cenzus, ima stipendiju iz budžeta mimo toga što su u prvoj godini od studenta generacije, studenti iz ranjivih grupa, djeca bez jednog i oba roditelja i tako dalje, djeca evo više veće. Porodica poginulih izlaze, znači te sve ranjive grupe, invalidi i tako dalje. Oni su zastupljeni već i od prve godine studija i mimo toga i za te ostale imamo, za te neke socijalne kategorije i tako pomoć za studij koja nije u visini stipendije, ali tako da smo mi to negdje sve, da kažem, dobro pokrili i pratimo. Imamo maksimalnu tu konekciju i sa građanima i na kraju krajeva nas nije i prevelik broj, jako smo usmjereni jedni na druge i ta socijalna komponenta je jako ispoštovana i od samih, evo o čemu sam pričala, smještaja u ustanove, od redovne isplate tuđe njege i pomoći, stalne socijalne pomoći, tih programa, pomoći socijalno ugroženim licima u nabavci ogreva, u tim nekim njihovim i drugim potrebama. To je znači 100% ispoštovano po zakonu o socijalnoj zaštiti i mi često to, ajde, ne znam koliko se može ta kategorija predimenzionirati, ali nekad možda smo onako i fleksibilniji nego što to i zakon dozvoljava. I o tome ćemo u nastavku nešto detaljnije govoriti, ali evo da se vratimo malo na budžet. Koliko tako planiran budžet može da prati razvojne planove i projekte u vašoj opštini? Pa prati svakako, da bi mi željeli na investicijama da imamo više. Pokušavamo ovaj dio, da kažem, u zapošljavanja i u samoj općinskoj upravi, negdje nam je to i zakon o lokalnoj samoupravi redukovao. Mogućnost proširivanja, mi se zakona svakako pridržavamo i prethodnog i aktuelnog. Tako da nismo povećavali broj zaposlenih u toj sferi, ali jesmo recimo masovno pratili taj program zapošljavanja pripravnika. Nemamo mi ni prevelik broj zaposlenih u svemu tom nečem što nije realni sektor, ali sve negdje pomalo moramo imati zastupljeno, pa se onda dobijavamo na različite načine. Sve to negdje da imamo, da smo to potpuno, znači, prilagodili i budžetskim mogućnostima i, znači, potrebama građana. Evo, recimo, mi smo jedna mala opština koja je u ovom, evo, prethodnom periodu isto smo osnovali Centar za socijalni rad, ali za našu malu administraciju i opštinsku je prevelik broj zaposlenih u Centru za socijalni rad, troje. Ali smo to onda ponovo koncipirali, osmislili na dodatne programe, pa smo ove godine unaprijedili i samu djelatnost Centra za socijalni rad i išli na program dnevnog zbrinjavanja djece sa smetnjama u razvoju, gdje smo dobili podršku i ministarstva od onih igara na sreću, zdravlja i socijalne zaštite, 5000 maraka i sa 5 svojih izvorno od UNICEF-a logoped set. I recimo mi smo jedna mala opština koja je organizovala i tu mogućnost pomoći, izuzev ovih grupa pedagoga, defektologa i tako dalje. Recimo mi imamo angažovanog i logopeda, tako da naša djeca imaju logopedske usluge o trošku opštine, omogućene u opštini Kalinovo u okviru ovog dnevnog zbrinjavanja djece sa smetnjama u razvoju. Tako da shodno njihovim potrebama imamo, znači, angažovanog logopeda koji dolazi i potpuno ih prati, da nemaju, na kraju krajeva i sama bolnica Foča ima samo dva logopeda zaposlena, koliko mi je poznato, ako se međuvremenu nešto promijenilo, i prosto to dok ljudi plate troškove da odu do bolnice, dok na kraju to je samo ipak sat vremena, tako da mi sve negdje to imamo zastupljeno, ali sve u tom nekom primarnom obliku, sa minimalnim brojem zaposlenih, i Centar za socijalni rad, i dnevno zbrinjavanje djece sa smetnjama u razvoju, i samostalnu srednju školu, evo od 2009. godine, gimnaziju Kalinovi, kako nam se ne bi odlaskom srednjoškolaca, da kažem, malih maturanata u srednje škole u Sarajevo odlazili njihove porodice. Sve smo to negdje, izdvajamo i za sport i za kulturu, ali sve je to ono negdje potpuno prilagođeno našim budžetskim mogućnostima, da ne idemo u deficit, u neke neizvjesnosti, a da sve to negdje imamo zastupljeno i da imamo jedan stabilan budžet svaku godinu. Kako funkcioniše Skupština opštine Kalinovik? Jeste li zadovoljni radom i zalaganjem odbornika? Pa ja mogu da se pohvalim saradnjom, bar je tako bilo u narednom periodu, evo ja se nadam da će to biti trend i u ovom periodu, jedna izuzetna saradnja načelnika i skupštine. Negdje, na kraju sve te negdje
i izborne kampanje moje lične su usmjerene na to, jer nije dobro kad trošimo energiju na urušavanje jednih i drugih. Mm-hmm. Ja to imam običaj da kažem, do izbora svak radi za sebe, poslije izbora svi smo i većina i koalicija i moramo udružiti sve naše resurse, i ljudski resurs je najznačajniji faktor na kraju krajeva za razvoj svake lokalne zajednice. I ako imate smanjen broj stanovnika, svakako da raspolažete i manjim brojem kadrova. I onda tu moramo, znači, da damo prostora svima onim što znaju nešto da radi, jel to neko je značajan, zna, može dati doprinos u kulturi, neko u sportu, da, neko u privredi, negdje da te naše sve ljudske resurse angažujemo i da ne urušavamo jedni druge, nego da radimo zajedno, da dobrobit Kalinovika i neku našu razvojnu šansu vidimo upravo u tom našem zajedništvu. I taj saradnja bila izuzetna. Vjerujte mi, ne znam, svih ovih godina, evo, 90% tih budžeta koje sam predlagala Skupštini je bilo bezmalo jednoglasno usvojeno. Evo, ne znam kako će ovaj, da ne sudim u ovom narednom periodu, ali ja vjerujem da će i on biti sličan bar ovim prethodnim, a ne, ako ne toliko dobar. Sa kakvim problemima se susrećete? Šta je ono što najviše opterećuje opštinu? Naravno, izuzev te financijske situacije koja je prosto takva kakva jeste i uglavnom je najveći opterećujući faktor svim opštinama i gradovima. Problemi u svim opštinama i gradovima su kompleksni jer su to problemi svakog pojedinca ponaosob. E sad, to što daje težinu, mi imamo manji broj stanovnika i ajde da kažem to s aspekta broja stanovnika možda je neka, ajde, manje, prema manjem broju ljudi smo odgovorni, tako bih to nazvala. Ali to isto tako, Zakon o lokalnoj samoupravi je bezmalo definisao iste nadležnosti i opština sa 1000 i 2000 stanovnika do, evo, gradovi se nešto razlikuju, ali što se tiče nadležnosti opštine, ona je tu negdje ista. Mm-hmm. Sad vi imate, evo, Kalinovik je opština sa, među 12 opština sa površinom u Republici Srpskom. Od samog tog, recimo, preko 200 km je lokalnih nekategorisanih puteva. Vi, znači, nek imate na to nekom putnom pravcu samo jednu kuću, on ima potrebu, taj pojedinac, znači da ima obezbijeđen put da bar može auto doći do kuće. Od samog zimskog održavanja, što jako usložnjava, znači, troškove same budžeta i izdvajanja za tu namjenu od elementarnih nepogoda, kod nas su snježni, uglavnom, eto, hvala Bogu, od poplava smo zaštićeni, to je valjda jedino što nas je zaobišlo, ali znači jake zime, velika dužina lokalnih tih nekategorisanih puteva koji su u nadležnosti opštine i tu treba poseban način da se čovjek dovija, da se prilagodi budžetu, a da odgovori potrebama građana. Mm-hmm. Tako da smo, evo, negdje ulazimo i u taj postupak osposobljavanja komunalnog preduzeća mehanizacijom kako bi im obezbijedili također dodatni izvor i prihoda, a usput došli do te neke koliko toliko povoljnije satnice rada mašinama. Mm-hmm. Evo, imali smo nesreću i tu da smo imali, znači, da kažem da je ovaj neki period, možda mnogo smo radili, a možda se toliko ne vidi koliko je to trebalo, ali smo prosto bili u jednom opštem pospremanju od komunalnog preduzeća, od tih subjekata nekih koji su bili na ivici, da kažem, otišli kroz stečaj i likvidaciju, ali sve to morate propratiti. Da kažem da smo sad negdje došli u situaciju da smo poprilično raščistili teren. Sve to negdje što je... Što je svakako dobra podloga za naredni period. Da, sigurno jeste. Znači, sve, nismo dobili tu komercijalnu dimenziju tog našeg rada, ali ćemo sigurno dobiti. Imali smo komunalno koje je bilo prezaduženo, nažalost, kroz stečaj, morali smo sve to da preuzmemo ponovo, da sav taj postupak ispratimo, da uđemo, znači, osnivanje novog, opremanje. Tako da smo došli do sad, evo, jednog subjekta, istovremeno je to i komunalno vodovodno preduzeće koje redovno servisira svoje obaveze. To su ponovo možda minimalne plate, nije ni minimalan broj zaposlenih, ali potpuno odgovaraju zadatku. Mogu da vrše i ugovara i druge poslove, tipa tih nekih poslova na vodovodima, na nekim pomoćnim objektima. Evo, imamo namjeru da sljedeću godinu i rade adaptaciju fasada. I tako da u tom dijelu će nam također pomoći kod, evo, o čemu sam pričala, održavanja lokalnih puteva. Jer kad vi, znači, i oni koji malo znaju o angažovanju mašina i koje su to cijene i koje su cifre, ako
Samo zamislite da imate 200 km lokalnih puteva i imate budžet od 2 miliona, sve će svakom biti jasno. Sve je jasno. Mimo lokalnih ulica i ovo što je negdje što se podrazumijeva, ali ono što je, ajde da kažem, neka složenija situacija. Mali broj stanovnika, ali morate biti usmjereni na svakog pojedinca čovjeka. Na sve njihove neke vanredne potrebe. Da, svakako. Da li je to smrt, da li je bolest, pa kad imate potrebu možda neku dionicu koju ne bi u tom momentu čistili, ali imate potrebu da je pročistite, jednostavno je hitno. Tako da to jako složenjava, znači, te troškova, ali evo sa tim nekim opremanjem komunalnog preduzeća došli smo do efikasnije usluge i koja manje koša. Pomenuli ste malo čas novi zakon o lokalnoj samoupravi i tu jednu, da tako kažem, kako ste primijetili, negativnu stavku da je nadležnost podjednaka i u većim i u manjim opštinama. Ima li nekih stavki, kako uopšte generalno ocjenjujete taj zakon, ima li nekih stavki koje možda vode ka povlasticama nekim za izrazito nerazvijene opštine? Pa, znate kako, kad se zakon o lokalnoj samoupravi piše, ponovo je veći uticaj, da kažem, moćnih gradova, opština. Pa ne, možda je negdje i prirodno, ipak je to fokusirano ka većem broju i stanovnika i mi smo se jedva izborili. Ali opet ne smiju se zanemariti. Ne smiju se zanemariti, mi smo se jedva izborili za taj svoj, da kažem, taj neki minimalni broj zaposlenih. To je bila onako, ponovo, ajde kažem, koliko toliko razumijevanje Ministarstva uprave, lokalne samouprave. Jer negdje taj koncept na tri zaposlena na 1000 stanovnika prosto nije primjenjiv na male lokalne zajednice. Da. I dovedete u situaciju onda te lokalne zajednice da ih ugušite, da ne postoji. Onda je pitanje da li uopšte jedna lokalna zajednica može funkcionisati kao opština i opstati. Jer prosto ima negdje da bi uopšte postojala opština taj neki primarno broj zaposlenih ispod koga ne može. Sad je normalno da naše plate neće biti kao u Banja Luci i Bijeljini. Ali svakako se moraju servisirati i to je zakonom utvrđena obaveza da prilagodite broj zaposlenih. Svakako. Negdje se ova potreba pojavila uopšte da se uređuje recimo broj zaposlenih. Mm-hmm. Ja mogu slobodno reći uslijed naše negdje nesavjesnosti. Prije svega načelnika koji mi je dao zakon mogućnost da uređuju opštinsku upravu. Vi ako imate savjesne načelnike šta mu imate uređivati broj zaposlenih? Ono koji znači profesionalac i savjestan čovjek, on će prilagoditi broj zaposlenih budžetu, a također i plate zaposlenih budžetu. Ali očito mi više nismo u takvoj situaciji bili i prosto je vlada prepoznala, to su negdje, naš život je kreirao potrebu za takvim zakonom. Uh-huh. On je možda negdje rigidan, pogotovo za male lokalne zajednice, ne znam i sad koliko smo tu prilagođeni, ali hajde, našli smo neke tu sredine broju zaposlenih i ne znam uopšte da li će to već. To je na kraju, svak rješava svoj problem. Ja ću se potruditi da zakon o lokalnoj samoupravi primjenim i u tom dijelu. Šta će lokalne zajednice koje imaju po 200 viška sad zaposlenih, ja stvarno ne razumijem. Problem. Na kraju imaju i veću mogućnost do duše gdje je veći broj zaposlenih. Tu su i razvijenije lokalne zajednice koje imaju mogućnost da kažem da i preuzmu neki privredni subjekti, da se možda realociraju u realni sektor, naravno u saradnju lokalne zajednice i realnog sektora. E sad tu kad imate malu lokalnu zajednicu, privredu takvu kakvu imate, vi imate jako ograničene mogućnosti u toj sferi i na kraju negdje kad smo u raspravi na tu temu polemisali i sa vladom i ministarstvom, oni su negdje i prepoznali ajde koliko toliko pošli nam od tog nekog primarnog, minimalnog broja zaposlenih da bi mogli funkcionisati kao lokalne zajednice. Imali ste nedavno sastanak vi i još par načelnica iz Republike Srpske sa ministarkom uprave i lokalne samouprave, gospođom Lejlom Rešić. U čemu je bilo riječi? Pa bilo je riječi prije svega, evo tu su bile i nove načelnice koje imaju mnogo složenije probleme. Ja poslije njih sam ostala bez teksta, od Novog Orašta, jezera, tu gdje su nasljeđena dugovanja. Da, dugovanja je velika. Čovjek ne zna i na kraju moja nadležnost je moja lokalna zajednica, ali to su bili tako složeni problemi koje te lokalne zajednice bez pomoći vlade ne mogu riješiti. To je znači toliko nagomilanih obaveza da sam Bog zna kako se to više može poslagati. Mm-hmm. Tako da je jedna od glavnih tema bila i to.
uopšte naša saradnja nije ni do sad bila, da kažem, loša sa ministarstvom uprave i lokalne samuprave. Sad, koliko naše resorno ministarstvo je moćno u toj sferi kreiranja budžeta, koliko tu ostane prostora za male lokalne zajednice, za izrazito nerazvijene, ponovo dođemo u onu situaciju kao ono kad smo polemisali oko koeficijenta raspodjele PDV-a. Ajde da će vlada, pa nema isti kolač dijeli. Nema drugih para. Da, da. Sad i situacija i u državi i u budžetu republičkom je takva kakva jeste. Bez obzira koliko nama svima pojedinačno treba i svakoj lokalnoj zajednici, moramo negdje biti svjesni kako je koncipiran budžet republički, na kraju da se i svi mi i budžet republički suočio sa problemima i elementarnim nepogodama i problema smanjenog broja zaposlenih, povećanog broja penzionera, sve to nešto usložnjava situaciju i prosto negdje ono što, o čemu sam i govorila, isti kolač, svi dijelimo, nema drugih para. Mislim da više ni vlada nije u situaciji da nam na kraju ta sredstva za izrazito nerazvijene, nažalost, ali svake godine se smanjuju, to je vjerovatno posljedica tako realno i dospjelih obaveza i problema u kojim smo bili usled elementarne nepogode i svakako da imamo dobru tu konekciju sa vladom, ali možda s te strane koliko se može ili ne može. Evo recimo nešto što je, treba i pozitivne primjere saradnje sa vladom istaći kod zakona o koncesijama. Evo, konkretno su, recimo, evo to je, ja sam bila načelnik u prethodnim mandatima pa sam imala priliku da utičem i na kreiranje tih zakona. Pa je tu recimo posebna stopa raspodjele lokalnim zajednicama za izrazito nerazvijene i tako dalje. Redom shodno tome je procenat povećana, odnosno padanja, zavisno od koje se lokalnoj zajednici radi, da li razvijenoj ili nerazvijenoj. Dosta stvari mogu se u toj sferi urediti zakonom pa da nas zaštite. Ali sad, da tu očekujemo da budžet neka značajna sredstva izdvoji koliko bi nama trebalo, evo, pogotovo za lokalne zajednice o kojim smo govorili, koje su u strašnim deficitima, to prosto te pare u republičkom budžetu ne postoji. Tu se mora neki program sanacije napraviti i na takav način kreirati kako bi se izašlo iz tih problema u kojim se takvi budžeti nalaze. Ono gdje vlada može dosta da pomogne, odnosno resorno ministarstvo, da se organizuju obuke, ali mi tu ponovo imamo problem izdvajanja samih zaposlenih za pisanje, samu izradu projekata ka ovim EU fondovima, programe prekogranične saradnje. To su jako složene procedure. To zahtjeva također jedan tim dobro obučenih službenika, koje mi prvo, znači, sa tako minimalnim brojem zaposlenih nekad nismo mogućnosti ni izdvojiti. Sad koliko nam to budžetska sredstva dozvoljava, ajde na kraju takav vid obuke da se uradi, da to, je li to sad o trošku ministarstva ili na kraju krajeva i lokalnih zajednica, ali da se te kvalitetne obuke urade kako bi se naši službenici mogli osposobiti za pisanje, izradu takve vrste projekata, nam bi bilo od značajne koristi. Upravo smo i tome razgovarali. A kako ste se vi do sada sa tim snalazili, sa pisanjem projekata? To je, svak se dovija kako zna i umije, nekad se te obuke i organizuju. Ja sam evo imala situaciju da službenike pošaljem, ali nije to dovoljno da bi jednostavno dostigli taj stepen. Mi se snalazimo, neke su procedure manje složene pa se snađemo, ali u principu to je, ovo vrijeme koje je pred nama je jedino tu, još sredstava ima i ko ne bude ima obučene te ekipe, timove za izradu takve vrste projekata, prosto neće ih moći dokučiti nikako. Mi smo se snalazili, također je bilo govora o tom da se u tim nekim projektima, javnim pozivima koje, evo konkretno kao što je bilo ova sredstva iz financijskog mehanizma što je raspisao i sad je to već zatvoreno u proceduri u rješavanju IRP, pa ta participacija nekad i 25 i 30%, ja mislim nemam s tim problem jer imam stabilan budžet, ali male lokalne zajednice koje pogotovo imaju naslijeđene deficite, tu je došlo do smjene vlasti, nije problem što je došlo do smjene vlasti, da kažem, nesavjesnih savjesnim, onda svakako se nađe u problemu, pa im i ta neka simbolična participacija od 20 do 30% bude previše. Meni iskreno, ja imam neki stabilniji budžet, pa nemam na takav način problem. Meni gdje god se nešto nudi, ja nudim participaciju i realno i dam, planiram ta sredstva. Tako smatram da su to pare koje su ušle mimo budžeta, da se uvijek treba potruditi da ih čovjek uzme, a ovo što iz budžeta izdvaja, svakako bi izdvajala, ja to na takav način gledam.
Koji su to ključne tačke u strategiji razvoja opštine u kojima vi vidite stvaranje jednog povoljnijeg ambijenta za življenje u vašoj lokalnoj zajednici? U čemu leži, da kažemo, razvojna neka šansa za Kalinovik? Razvojna šansa opštine Kalinovik je prije svega značajan i najznačajniji naš resurs poljoprivredno zemljište. Ono do sad nije dobilo tu svoju dimenziju komercijalno, ali negdje činim se da to vrijeme dolazi i poljoprivrede i poljoprivrednog zemljišta, prije svega proizvodnja zdrave hrane. Drvoprerada, ono o čime mi raspolažemo, nećemo mi proizvoditi kompjutere, ali ono što je naša razvojna šansa je to je svakako šumarstvo, drvoprerada, poljoprivreda. Turizam je nešto čemu uvijek treba težiti, ali i nešto u što treba dosta uložiti da bi dobili tu komercijalnu dimenziju. Mi smo tu, da ne kažem, bili na nuli ispod nule i sad tu treba uložiti puno i u same puteve. I evo, od prije 2-3 godine imamo hotel, mi nismo imali, znači, smještajnih kapaciteta u tom, da kažem, vrsti smještaja, nismo uopšte imali ni hotel. To je nešto bilo privatnog smještaja, nešto po tim lovačkim kućama i to je bio jedini smještaj. Znači, ne možete vi očekivati neki turizam ako nema tu turista gdje da prespa. Naravno, što je prioritetno. Da. Naravno. Evo, odnedavno imamo, znači, i novi hotel, sad proširuje kapacitete s bazenima poluotvorenog i za potrebe hotela tipa, tako da tu se neka već nova šansa pojavljuje. Ono gdje bi naša težnja bila ponovo taj neki ski lift u toj nekoj, da kažem, jeftinijoj varijanti, ne možemo mi, nismo mi Jahorin, ali negdje prosto da to omogućimo da imamo i tu zastupljenu dimenziju tog zimskog turizma, taj lovni, ribolovni, seoski turizam, sve je to negdje naša razvojna šansa, ali nažalost smo limitirani i brojem stanovnika i budžeta. Putevi takvi kakvi jesu, ali tu sigurno šansa postoji, nije zanemarena, ali za tu neku ozbiljniju dimenziju komercijalnu u turizmu treba svakako uraditi još mnogo. Evo, kada smo kod turizma, ono što svakako u posljednje vrijeme sve lokalne zajednice koje imaju tu vrstu potencijala zaista stavljaju u prvi plan je taj seoski turizam i ekoturizam, i što je svakako slučaj i sa vašom opštinom. Dokle se, da tako kažem, stiglo do sada na tom planu? I šta je ono što se uopšte može odraditi, izvući, iskoristiti da bi prosto se ti potencijali maksimalno iskoristili? Tu se nešto poče, ali to nije ni izbi za ono ni čime. Možemo biti zadovoljni, to su, da kažem, početni koraci. Što se toga, te sfere tiče turizma, to su početni koraci. Jer je bilo nekih razgovora, planova, naznaka šta bi to moglo da bude? I neki projektići takve vrste prošli, čini mi se također preko USAID-a, ali to svakako mogućnosti postoje, ali da bi to dobilo tu svoju punu formu treba svakako mnogo još i raditi i oglašavati. Na kraju krajeva kad živite gdje mi živimo, realno gdje smo negdje poprilično i na stramputici, mi nismo ni na regionalnom putu, ni po onoj čuvenoj u Kalinovik, kroz Kalinovik ne možete proći, možete samo doći. Trebate da to dobro izreklamirate, da je to posebno primamljiva usluga. Mi više, i ovo turista što imamo, to je po principu dođu, vide, prođu. Da. Nije to komercijalna dimenzija. I sam hotel je, hvala Bogu da ga imamo, znači, za naše prilike i previše dobar. Ali tu u principu treba mnogo hrabrosti da u takvu vrstu investicije uđete u Kalinoviku. Da. To mogu ljudi koji mnogo vole Kalinovi, koji su spremni da mnogo i rizikuju i ulože da bi dobili tu komercijalnu dimenziju, jer svi gledaju gdje će se prije njihov kapital oploditi. Svakako. Turistička organizacija u opštini Kalinovik postoji od 2009. godine. Je li opravdala svoje postojanje u svjetlu svega ovoga što smo prethodno govorili? Ako to ponovo komercijalizujemo, nije, ali u principu mnoge smo mi projekte podržavali dok su negdje dobili svoj, evo i sam projekat otkupa mlijeka i nekih projekata koji su bili potpuno ekonomski neopravdani. Ali prosto negdje morate to održavati dok dobije tu svoju, dok u stvari iskoristi tu svoju razvojnu šansu. Mi, nažalost, nismo u situaciji da ne bi ništa radili kad bi smišljali kada će se to valorizovati, kad će dobiti tu svoju komercijalnu dimenziju. Prosto se mora pokrenuti. Nekad se mora držati na mrtvoj tački da bi dobili taj neki rezultat koji želite. Evo, recimo, mi smo godinama, znači, potpuno nedrživim pratili program podrške otkupu mlijeka koji je dobio jednu sad svoju punu formu
jednu ozbiljnu formu, povećale se količine, imam uspješnu saradnju sa mljekarom Pađeni i svake godine se te količine mlijeka povećavaju, ljudi su zadovoljni, mljekara redovno plaća, iz budžeta se sufinansiraju troškovi zaposleni u udruženju koje organizuje otkup mlijeka, subvencija iz budžeta redovna, mljekara plaća redovno, ministarstvo subvencije svoje kasnije ali plaća, tako da je to dobilo jednu formu ozbiljnog projekta. To je godinama bio potpuno ekonomski neopravdan projekat koji je pravio mnogo veći minus nego plus. Ali ste evidentno na vrijeme uvidjeli ali neophodnost toga. Prepoznali neophodnost i jednostavno otvorili tu razvojnu šansu tako da će on sad, pored ovog projekta veliko koji se realizuje na opštini Kalinovik, reprocentatovnih pasmina, da ovaj projekat, jedan od takva tri na nivou Bosne i Hercegovine, prvih proizvodnja goveđeg mesa. Tako da... Hajde malo i o tome nešto da kažem, o tom projektu. Pa to je projekat predračunske vrijednosti 3 miliona maraka. Također smo tu, ono što se sad ne vidi, morali da stvorimo preduslove da bi se uopšte mogao taj projekat realizovati. Tu je postojalo na tom poljoprivrednom zemljištu i objektima poljoprivredna zadruga koja također nije poslovala, samo je formalno pravno postojala. To je subjekat koji je otišao u stečaj, kroz stečaj došlo do likvidacije. Opština iskoristila mogućnost, prepoznala prosto tu potrebu da zemljište poljoprivredno je po zakonu o poljoprivrednom zemljištu u vlasništvu opštine i republike, iskoristila je tu svoju šansu i zakon o poljoprivrednom zemljištu, izvršila upis opštine Kalinovik na poljoprivredno zemljište koje je koristila ta poljoprivredna zadruga. Također na objekte poljoprivredne koji su pripadajući dio poljoprivrednog zemljišta spriječili smo da oni odu u stečajnu masu i dobiju sutra jednog titulara sami objekti, a zemljište drugog, i to bi bila zavijek zapečaćena sudbina i ta neka razvojna mogućnost tog poljoprivrednog zemljišta. Prosto kad smo imali tu situaciju raščišćenu, da kažem potpuno, gdje je opština bila jedini titular i na zemljištu i postojećim poljoprivrednim objektima, kad smo mi to ponudili ministarstvo je pisalo poljoprivredne šumarstva i vodoprivrede projekat ka Češkoj razvojnoj agenciji. Taj projekat je odobren, to je prva lokacija koja je prepoznata jer je to prosto bogom dano za takvu vrstu poljoprivredne proizvodnje, jer su to nepregledne pašnjačke površine, ima mogućnosti za obradu i zasade djetelinske i tako dalje, za oranje i obradu i da kažem... Da se kompletan ciklus prosto može zaokružiti. Da se ciklus može zaokružiti, naravno kad su predstavnici Češke razvojne agencije njihovog instituta došli, prva lokacija koja im je bila prihvatljiva, to je bila ta naša na opštini Kalinovik, potpuno čista situacija, sve upisano na opštinu, nema tu problema, to kroz legalan način dodijeljeno, raspisan javni poziv, dodijeljeno poljoprivrednoj zadruzi koja je osnovana i preko koje se projekat realizuje, na korištenje, na dugogodišnji zakup. Zaključen ugovor, evo, nažalost, tu se kaska, ali evo, nadat ćemo se da će biti završeni objekti novi za smještaj grla. Prošle godine je došlo 60 novih grla, ove godine imamo već i priplod, to je sad preko 100 grla. Aberdeen Angus je rasa vrlo prihvatljiva i u susjednim gazdinstvima. Projekat je koncipiran da se podržava ta vrsta rasa goveda za proizvodnju mesa, da se širi ne samo na opštini Kalinovik, nego na nivou čak i Bosne i Hercegovine, regionalno svakako, i da to dobije neku svoju punu formu i dimenziju. Projekat je predračunske vrijednosti 3 miliona maraka, faktički, ajde da kažem, 1:1 učešće vlade Republike Srpske u projektu i Češke razvojne agencije, gdje je neposredno uključen njihov veterinarski institut, poljoprivredni fakultet, oni nadziru, nedavno su bili i da kažem da su jako zadovoljni samim kvalitetom i kondicijom grla stada. A kažete mi, šta dalje sa distribucijom, mogućnošću izvoza u određenom trenutku ako bi to sve napredovalo planiranom dinamikom? Pa naša je namjera da se projekat širi, da dobije tu svoju punu formu, upravo da ide samo ono što mora, ženska grla idu za reprodukciju, muška posebna se odabiraju za sjemenske baze jer je to zamišljeno kao reprocentar, ova idu u tov i u prodaju. Naša informacija da je potpuno tržište evropsko gladno za takvom vrstom mesa bez koncentrata, potpuno prirodan način, nema muže
telad idu automatski na pašu, znači to je izuzev zimskog perioda kad se može, da bi se održala kondicija grla u bazi koncentra, a drugo je sve prirodan način ishrane i posebna cijena je mesa na evropskom tržištu tako proizvedenog. Jasno. Kako funkcioniše drvna industrija na području vaše opštine, budući da imate zaista ogromno šumsko bogatstvo? Ogromno šumsko bogatstvo i to je ono što nije ni izbliza, da kažem, na zadovoljavajući način ustrojeno. Tu smo imali isto problem drvne industrije, primarne i polufinalne prerade drveta, koja je prije stečaja, znači preduzeće koje je u cijelosti ostalo bez svoje imovine i mi smo bili prinuđeni da opština podigne kredit IRBA i da kupi to kao poslovnu zonu i objekte i mašine. I to je projekat, da kažem, više sad imamo poslovnu zonu, tu je organizovana proizvodnja u zakupnom odnosu, ali to nije ni izbliza ono što mi želimo. To je projekat koji treba da dobije svoju punu formu, da kažem da je to opština kupila. Imali smo tu mi organizovanu proizvodnju, zapošljavanje, to je ono primarna prerada drveta, rezanje, parenje i to je to. Ali tu svakako očekujemo i finalizaciju, to je, znači i sama poslovna zona je velika, ima mogućnost i za više investitora. Prosto čeka ozbiljne investitore, evo kako da vam kažem. Mi taj... Svi preduslovi postoje? Preduslovi postoje, zakupci se mijenjaju, ali to nije dobilo tu svoju formu i nije to ono što želimo. Da li će to biti po sistemu javno-privatnog partnerstva, da li će se pojaviti ipak neki ozbiljan investitor koji će značiti zalihe te koje imamo robe šumskih drvnih sortimenata, da nama je interesantno da se prerađuju tu, a neko će možda imati problem pa ćemo nekako prosto. To je ono čime nismo zadovoljni. Dosta smo tu uložili i vremena i truda i novca. Nismo dobili tu dimenziju, jer da nemamo ni negativne efekte tog poslovanja ni prema šumama, ni prema radnicima, ali to nije ono što želim. To je neka, ajde da kažem, za budući mandat očekujemo rješenje tog problema i negdje gdje se svi trebamo se srediti jedna razvojna šansa sad neiskorištena. Stvoreni su preduslove, ali evo to je da kažem, stvorili smo ambijent da tu ozbiljan investitor može da se pojavi, da li po sistemu javno-privatnog partnerstva, da li sa sopstvenim kapitalom. A što se nas tiče, znači minimalne su i cijene zakupnine, ovo što radi u zakupnom odnosu sutra za slučaj javno-privatnog partnerstva ili uopšte da neko želi investirati u mašine, već tu postoje objekti, postoji kompletna infrastruktura i to je on, i sve to po nekim najminimalnijim cijenama, da kažem simboličnim. Naša je prije svega želja da tu ljude zaposlimo i mi ne očekujemo da to bude komercijalni projekat i da smo nešto kroz to zaradili, prosto naša zarada je da se ljudi zaposle. Imate li u planu neke infrastrukturne projekte u narednom periodu? Pa ono što je uvijek potreba što se tiče infrastrukturnih projekata, ulaganje u ruralnu infrastrukturu, naša priča je rekonstrukcija vodovoda, nije u cijelosti, jest cjevovod završen, nisu bazeni. Ulaganje u, negdje smo, hajde da kažem, što se tiče same infrastrukture gole, nismo mi tu ni nezadovoljni. Negdje ono u što sad najviše želimo ulagati, to je u realni sektor. Negdje smo tu dosta i ulagali i stvorili negdje šanse i sad će tu ići i posao i za zapošljavanje i tako dalje u tom realnom sektoru i sve te neke benefite koje nudimo tom nekom potencijalnim investitorima ili partnerima i više bi se sad fokusirali na ovu sferu zapošljavanja nego na tu golu infrastrukturu s tim što treba. To svakako, evo o čemu smo pričali, u oblasti turizma, u eventualno prerade ljekobiljati neki projekti u poljoprivredi, negdje razvoj ovog projekta o kom smo pričali u poljoprivredi ovog tovnih pasmina goveda, proširivanje kapaciteta. Ovo ljekobilje je negdje isto negdje velika razvojna šansa, ali još uvijek neiskorištena. To su neki projekti gdje ćemo i naredni, naravno, uposliti ove naše pašnjačke površine što imamo, proširivanje tih, da kažem, i investitora i mogućnosti korištenja tog prirodnog resursa, poljoprivrednog zemljišta, prije svega pašnjačkih površina. Ovih dana privodimo priču kraju i sa preuzimanjem objekata u Gornjem Logoru, koji već je ugovor potpisan, treba da dođe do faktičke primopredaje. Evo, negdje imamo i najavu da će opština Kalinovik biti potpuno povučena iz perspektivnih lokacija i taj negdje imidž
strelišta i poligone za uništavanje minsko eksplozivnih sredstava je bilo nešto što je potpuno urušavalo taj naš brend poljoprivrednog proizvoda i kad je u pitanju proizvodnja i prerada i ljekobilja, a i mesa. Napravit ćemo kratku pauzu za marketing pa smo ponovo u studiju. Dobio sam super novu karticu koja ima milion mogućnosti. Ja nemam sad vremena da vam u 10 sekundi sve objasnim. Uglavnom, sa ove kartice trošite novac, a dio novca vam se vraća na karticu. Gospodine, gospođo, super nova kartica. Poštovani gledaoci, pratite emisiju Pravi ugao. Naša gošća večeras, gospođa Mileva Komlenović, načelnica opštine Kalinovik. Gospođo Komlenović, i na početku smo se malo dotakli toga koliko je opština Kalinovik zapravo otvorena prema svojim građanima. Razgovarate li sa građanima kako bi u tom nekom direktnom kontaktu prosto na najbolji način oslušnuli šta to građani smatraju nekim eventualnim nedostacima, problemima, kako bi oni možda nešto sugerisali? Pa da ne budem neskromna, možda je opština Kalinovik najotvorenija prema svojim građanima. Od onog kad vam kažem, znači da sam za moje građane i stranke uopšte dostupna bukvalno 24 sata. Znači da nema dana za prijem stranaka. Znači da je to neposredna, znači, komunikacija. Znači od njihovih ličnih zahtjeva, potreba, problema. Oko te saradnje kod izrade budžeta trudimo se da što više oslušnemo i potrebe i šta je to što je prioritet i da se potpuno negdje povinujemo potrebama i željama građana, a svakako naš, nažalost, mali broj stanovnika nam omogućava da smo u neposrednoj komunikaciji, da smo maksimalno otvoreni jedni prema drugim i da imamo tu neprekidan protok informacija. Evo, stalno se dotičemo toga, nažalost, situacija takva kakva jeste. Danas na području opštine Kalinovik živi negdje oko 3000 stanovnika. Suočeni ste sa negativnim prirodnim priraštajem, što je generalno problem i na republičkom nivou, posebno u manjim i nerazvijenim opštinama. Koliko se izdvaja i da li se izdvaja iz budžeta, recimo, za mlade bračne parove, za višečlane porodice, prosto neka vrsta podsticaja da mladi ljudi ostanu u opštini Kalinovik? Pa čini mi se da rijetko ko toliko izdvaja. Ponovo, evo, nažalost, da je to mali broj sklopljenih brakova, sve je to prepoznato. I sredstva za vantjelesnu oplodnju, i podsticaj za natalitet, za svako rođeno dijete svake godine, na kraju budžetske godine, postoji ta neka novčana nagrada, zavisno od broja djece i tako dalje. Omogućili smo, iako mi baš ne pripadamo u cijelosti kao opština Zahumsko-Hercegovačkoj eparhiji, uključeni smo i ovu fondaciju Sveti Vukašin i jedna smo od rijetkih opština koja u cijelosti tu svoju obavezu na godišnjem nivou izdvaja za fondaciju i oni također svoju i već su redukovali jer budžeti lokalnih zajednica ih nisu pratili fondaciju, tako da je došlo do redukcije isplate tog materinskog dodatka, tako da smo mi tu uključeni, tako da ono sve, svako treće, četvrto i dalje dijete ima majka, u stvari tu materinski dodatak 2 godine, a mi tu to, znači, ta sredstva planirana u budžetu, evo kod nas su tu nekih 6000 godišnje izvojimo svake godine u cijelosti 100% za fondaciju. I oni su ostavili tu u Kalinovik i par tih opština koje su federacija u okviru ove su eparhije i u Crnoj Gori, da pripade ovoj Zahumsko-Hercegovačkoj eparhiji, faktički Kalinovik i tih par opština gdje se još taj materinski dodatak isplaćuje i tim dijelom smo obuhvaćeni. Znači, izdajemo ta sredstva za fondaciju, sredstva za zaključenje braka, za svako rođeno dijete, za vantjelesnu oplodnju. Nikad se nije desilo da smo imali zahtjev da, nažalost, eto i pored toga što smo uvijek onako otvoreni, mali broj tih zahtjeva imamo, samo smo dva, evo za moja dva mandatna perioda imali takva zahtjeva i svakako pozitivno riješili. Od ove pomoći za nabavku knjiga, za višečlane porodice, za čak evo do ekskluzija i to za te
da kažem, socijalno ugrožene kategorije, djecu iz višečlanih porodica, gdje negdje to sve štitimo kroz i samo stipendiranje i pomoć. Ali prosto sve to negdje nije dovoljno. Mm-hmm. Prosto smo negdje ko narod ušli u jedan problem koji je mnogo kompleksniji, koga niti može riješiti neka lokalna zajednica, Kalinovik najmanje po na osob. Koliko se god mi trudili, to nije dovoljno. Prosto nam se negdje ko narodu dešava nešto što nije dobro, jedno totalno tuđenje čovjeka od čovjeka i ovaj problem nataliteta uz dužno poštovanje svih ljudi kojih sigurno ima i teško žive, ali vi gdje porodice gdje se najteže živi imate veći broj djece, da. Znači da nije ni to pravilo. Prosto je po meni ovo jedno strašno otuđenje čovjeka od čovjeka i to je problem kojim se mora baviti jedna strategija ozbiljna raditi, sama Republika ako se tu više išta može uraditi, jer sve vi možete urediti, ali ono što je u glavi jednog pojedinca, to se teško može urediti. Tu negdje bi trebalo možda aktivniji uticaj i same crkve i svih organa vlasti, jer nama je natalitet projekat broj 1 u Republici Srpskoj. To nije problem s kojim se mogu iznijeti bilo koja lokalna zajednica pojedinačno. Šta mi to god uradili, to nećemo mnogo naprijediti. Mm-hmm. Čak imate kad je generalno slika tako generalno, da. Čak imate situaciju, sad je trend jedno dijete. Mislim, da. Ljudi zaposleni oba roditelja, znači da ne možemo reći ni taj ekonomski faktor daje. Mm-hmm. Prosto je to potpuno, da kažem, poremećen pristup vitalnim vrijednostima porodici, osnovnoj ćeliji društva i samog pojedinca i... Jedan problem su oni koji nisu uopšte formirali porodicu, nisu našli svoju srodnu dušu. Da. Drugi, taj možda još veći koji su je formirali na pravi način i ekonomski i socijalno obezbjeđeni i psihički i svakako. I onda oni imaju potrebu da imaju jedno dijete. Nemaju potrebu za tom višečlanom porodicom. Ne znam šta nam se uopšte treba desiti da drugačije poredamo prioritete. Čini mi se oni što najteže žive, mnogo ozbiljnije imaju pristup. Da. Evo, paralele jedne radi. Nekad kad smo imali Bratimljevne opština, mm-hmm. pa opština Kalinovci je bratimljala sa opštinom Zubin Potok sa Kosovom. Mm-hmm. Ja sam, znači, bila impresionirana kad sam vidjela kakav oni, i nemaju ništa, faktički, mm-hmm. ali imaju takav pristup porodici, vitalnim vrijednostima, državi, da znači, trebamo da idemo, da učimo od njih. Oni se bore za svaki dan slobodnog života, za svako dijete, ali kod njih je mnogo više djece, nemojte mi reći da su tamo dobri uslovi. Da. Ali je to drugačiji pristup porodici, državi i potpuno drugačije se i potpuno pozitivnije, duhovnije, za mene naprednije i normalnije odnose prema porodici, prema djeci, prema vrijednostima nego mi. Gdje smo negdje sve to dobro unaprijedili i slobodu i državnost i dosta tu negdje unaprijedili, ali ovo je definitivno projekat stvari. Koji da. Je projekat broj 1, a nigdje nismo. Niko ne može reći da je tim zadovoljan. A opština Kalinovik možda najme. Bez obzira koliko je uradila, to nije da. To. Kada već govorimo o mladima i djeci, da im je bar pružiti u okolnostima kakve jesu neke uslove za život gdje prosto oni mogu da se razvijaju na pravilan način, a to svakako predstavljaju i sport i kultura za mlade ljude. Da li se i koliko ulaže i koliko mogućnosti uopšte imate u opštini Kalinovik da ulažete u sport i kulturu i neka dešavanja koja bi opet tako prevashodno mladim ljudima bila interesantna, zadržala ih tu i na nekom pravom putu? Znači mi možda budžetski, hajte, ne mogu reći da se ne izdvoji. To onako bi izgledalo minorne pare, ali ne mislim ja da su ni minorne u odnosu na mnogo veće opštine i sa većim brojem djece i takve vrste potreba. Ali vjerujte, Kalinovik spada u jednu, prvo, zdravu i bezbjednu životnu sredinu. Naša djeca su potpuno, znači, usmjerena pozitivnim vrijednostima, usmjerena su sportu, usmjerena su kulturi, obrazovanju. Tako da je jako visok procenat djece koja kad odu iz Kalinovika posle srednje škole, znači završavaju fakultet i to vrlo uspješno, uspješnih intelektualaca. Znači jedan jako mali broj djece, ali jedan visok kvalitet intelektualnih i fizičkih mogućnosti i da kažem tog nekog napredovanja i u sportu i u kulturi. Mi
imamo organizovana, evo recimo opština je isto u tim, da kažem, prethodnih godina, prije nekoliko godina je ušla u nabavku minibusa za prevoz đaka i opština kupila uz pomoć vlade predsjednika s sopstvenim sredstvima minibus, tako da imamo eto, u tom periodu organizovan recimo i prevoz đaka, ali istovremeno imamo u vlasništvu opštine minibus koji nam služi za prevoz sportista, za kulturno-umjetničko društvo, pa imamo tu onda sa manjim izdvajanjem iz budžeta, imamo, znači samo pokrivamo troškove goriva, imamo obezbjeđen tako da sa tim ljudima koji su tamo zaposleni, treneri, ti troškovi sudija, takmičara, imamo ženski odbojkaški klub koji evo da ove godine, ali nažalost imamo mali broj igračica, oni su bili prvi u drugoj ligi, trebali su ući u prvu ligu faktički, ali već dvije igračice ili tri odlaze na fakultet, taj se broj smanjuje. To je su nekom da kažem i sa tako znači malim brojem igračica dospjeli smo znači na prvo mjesto u drugoj ligi za jedan mali kadar, sa tako malim brojem igračica to svakako nije beznačajno. Imamo karate klub, rekla sam ženski odbojkaški klub, fudbal, nažalost, to su prevelika izdvajanja za naš budžet da možemo u tom takmičarskom dijelu pratiti, ali idemo tako onako afirmativno da imamo tu školu fudbala turnirski zastupljeno i tako dalje, da ne bude to ono da nije zastupljeno. Taj dio tako pratimo, ali nismo sad u toj varijanti takmiče. A šta je sa dešavanjima iz oblasti kulture? Ima li nešto što se tiče kulture, imamo vrlo aktivno kulturno-umjetničko društvo godinama koji je ogroman broj polaznika okuplja, da kažem da je bezmalo 90% tih naših mladih angažovano u okviru kulturno-umjetničkog društva. Što se tiče samog Kalinovika, već je postao prepoznatljivi po značajnoj kulturnoj manifestaciji Kalinovački poetski vijenac. Imamo i našu malu zbirku. Evo, dogodine ćemo onako imati 10. knjigu sa tih književnih susreta, gdje najeminentnija imena srpske književnosti budu naši gosti. To nam onako obože petrodanske svečanosti. Počinjemo sa svetkovinom stiha 11. jula. Tako da smo i u toj sferi, bez obzira i svake godine štampamo i tu knjigu od književnih susreta, tako da je i ta sfera zastupljena uz kulturno-umjetničko društvo. Da kažem da nismo zanemarili ni kulturu ni sport, bez obzira što to nisu možda prevelika izdvajanja, ali vjerujem da nisu ni u većim opštinama veća. Tako da naši mladi kad odu iz Kalinovika, oni su jedne zrele i psihički i fizički ličnosti i uspješni na fakultetu i u sportu i u svim sferama. Gospođo Komnenović, hvala vam na ovom razgovoru i što ste bili gošće emisije Pravi ugao. Hvala i vama na pozivu. Poštovani gledaoci, bilo bi to sve u ovom izdanju. Gledajte nas ponovo za nedjelju dana. Hvala vam za pažnju i ugodno večer.